Georg Filip Telemann i Antonio Vivaldi na uskrsni ponedjeljak veličanstveno sljubljeni sa Zagrebačkom katedralom. S uvertirom u D-duru njemačkog virtuoza Telemana, hrvatski barokni ansambl uveo nas je u svijet Vivaldijeve glorije, vjerojatno najslavnijeg sakralnog dijela venecijanskog kompozitora i violinista. Raskošno talentiran, grandiozan je njegov opus koncerata, simfonija, opera, kantata, istinska je europska zvijezda svojega vremena, kao i našega. Ja sam siguran da bi Vivaldi bio jako sretan i zadovoljan kad bi vidio ima ovako punu crkvu. Glorija spada u njegova najznačajnija ostvarenja i inače među kamene temeljce sakralne glazbe svih razdoblja. Posebno njegovi koncerti su jako, da tako kažem, imaju brz tempo, imaju furiozan tempo koji u današnjem tempu življenja nekako jako odgovara i mlađoj publici. Solističke dionice, koje su u baroknom 18. stoljeću proslavile mlade glazbenice, Vivaldijeve učenice u kapeli Venecijanskog ženskog zavoda Ospitale della Pietà, pjevale su sopranistice Marija Kuhar-Šoša i Martina Klarić, te mezzosopranistica Helena Lucić-Šego, uz pratnju akademskog zbora Ivan Goran Kovačić. Hrvatski barokni ansambl i njegovi gosti gloriju su izveli pod Vivaldijevim zaštitnim znakom, s virtuoznošću i sa stilom.